Dragačevski sabor trubača, poznati kao Guča festival, je tradicionalna festivalska manifestacija. Najpoznatija je smotra trubača koja se svake godine održava u Guči, u regionu Zapadne Srbije. Svakog avgusta skoro milion posetilaca iz Srbije i inostranstva dolazi na najveći festival trubačke muzike. Da bi se stekla titula prva truba Guče, posle predkvalifikacionih takmičenja, potrebno je otići u Guču i u konkurenciji 20 vrhunskih orkestara potvrditi zvanje majstora trube. To će po šesti put pokušati orkestar Saše Pavlovića iz Pirota od 13. do 15. avgusta. Predstavit će se pesmom Čije je ono devojče i čočekom Pirotska zavrzlama. Za nas je to jedan veliki uspjeh. Kao što je recimo u fudbalu Liga šampiona, Guča je za nas Liga šampiona. Inače, ove godine Guča će trajati od 13. do 15. avgusta. Nešto skraćeno od prošlih godina zbog COVID-a i cele situacije. I konkurencija će i ove godine biti veoma jaka i žestoka. Ja se nadam najboljim rezultatima što se mene tiče. Uvijek sam bio optimista i nadam se da ćemo i ove godine doneti bar neku nagradu. Na prvom saboru ustanovljena je i himna festivala, tradicionalna pesma sa Ovčara i Kablara, koja i dan danas predstavlja zaštitni znak sabora, a koju izvodi više od 200 trubača takmičara. Pre Guče, orkestar Saše Pavlovića nastupit će pred Piroćancima. Sad uspijem pored svega toga da i najavim koncert na pirotskih trubača. On će se održati u ponedeljak 9. augusta sa početkom u 20 sati na trgu pored Doma kulture. Pa izvolite, dođite da pokušamo da prenesemo jedan mali delić atmosfere iz Guče i ovamo za naše Piroćance. Ove godine za prvu trubu takmičit će se 18 orkestara. Momo Kapor je o saboru u Guči napisao: sva muka i bes, sva lepota i tuga, sva radost i muzika koji se sakupe za godinu dana u Srbiji, prve nedelje avgusta, šiknu u nebo kroz blistava grla truba na saboru u Guči.